Zaposleni u kapeli u saradnji sa ekipama Zelenila i Puta poslovne jedinice Čistoća započeli su sa akcijom sistematskog čišćenja zakorovljenog dela gradskog groblja, odnosno grobnih mesta koja nisu, nažalost, održavana od strane porodice preminulih koji su tu sahranjeni. Po ugovoru sa lokalnom samoupravom, radna jedinica kapela je u obavezi da kosi i održava samo groblje, međutim, održavanje samih grobnih mesta je u obavezi ljudi koji su u zakup uzeli ta grobna mesta, odnosno porodica ljudi koji su sahranjeni na tim mestima. Pokušat ćemo u narednom periodu da, pored tih akcija, uredimo i prilaze groblju, povećamo broj staza, ulaze u groblje da sredimo i da dignemo kvalitet usluga na jedan još viši nivo. Prema rečima Vujovića, uložit će se napori da se u narednom periodu urede prilazi i ulazi gradskog groblja i poveća broj staza i time podigne kvalitet usluge na viši nivo. Ukoliko vremenske prilike dozvole, radovi će biti završeni u roku od desetak dana.